Malo ćemo i van studija do naše reporterske ekipe. Inovacioni centar Banja Luka realizuje projekat Digitalni inovacioni hub. Idemo. Jedna od aktivnosti koja će biti podržana ovim projektom jeste promocija hakatona, koja se još danas održava na Elektrotehničkom fakultetu. Sve detalje ovog projekta donosi nam naša Nataša Gavur. Nataša, dobro ti jutro. Dobro jutro, Rajna, te dobro jutro i svim našim dragim gledalcima jutarnjeg programa. Upravo tako, kao što si najavio, promocija hakatona počela juče na Elektrotehničkom fakultetu, a završava se danas. O svemu tome razgovaramo sa direktorom Inovacionog centra Banja Luka, Dragom Gverić. Dobro vam jutro. Dobro jutro vama i dobro jutro svim vašim gledalcima. Evo, realizovali ste projekat Digitalni inovacioni hub. Idemo, o kakvom projektu je riječ i kako funkcioniše Digitalni inovacioni hub? Radi se o projektu, odnosno uspostavi jednog centra u kom se nalazi pet partnera. Pored inovacionog centra, tu su Elektrotehnički fakultet koji je pomenut malo prije na početku samog priloga, Privredna komora, Razvojna agencija Republike Srpske, agencija EDA. Zašto smo ušli u ovaj projekat? Zato što želimo da napravimo mjesto, odnosno da tako kažemo čvorište, gdje bismo na jedno mjesto povezali različite privredne sektore, odnosno grane, sa naučno-istraživačkim kapacitetima kod nas na univerzitetu, fakultetima, a u cilju podizanja kapaciteta rada novih digitalnih rješenja u malim i srednjim preduzećima. Projekat implementiramo uz direktnu podršku, odnosno kroz finansijska sredstva dobijena od Evropske unije i Ministarstva za razvoj Republike Njemačke, a koji se implementira od strane GIZ-a u Bosni i Hercegovini. Jedna od aktivnosti koja je podržana ovim projektom jeste promocija hakatona. O kakvoj aktivnosti je riječ? Pa, Digitalni inovacioni hub kroz dosadašnji rad, mi trenutno radimo sa 12 kompanija i radimo na 12 digitalnih rješenja koja treba da se implementiraju u malim i srednjim preduzećima u Republici Srpskoj. Ono što smo primijetili i ono što nam je preko 30% kompanija stavilo kao jedan od malih izazova jeste kako da riješe, na primjer, evidenciju radnog vremena, dolazak i odlazak na posao. Možda to nama zvuči malo neuobičajeno sa ove strane, ali kada govorimo o privredi koja radi u dve pa nekada i u tri smjene, to zna biti prilično komplikovano da se vodi evidencija. I onda smo došli na ideju, mi smo svakako imali planiran hakaton zajedno sa upravom, odnosno menadžmentom Elektrotehničkog fakulteta, da taj zadatak stavimo pred studentske timove i da vidimo kakve će nam one rješenja ponuditi i nadamo se dobrim rješenjima koje će biti primjenjiva i u privredi. Jeste, evo, rekli ste predstavljen je problem evidencija radnog vremena i kontrola pristupa prostorijama. Da li imate uvid kako su se studenti snašli? Pa prilično dobro. Čim su sinoć, da ne kažem, ostali do iza 11, blizu 12 časova da radi, prilično su se dobro snašli, ostali su da radi na razredi projektne ideje i da u potpunosti mogu da razumiju o čemu se radi, šta trebaju da ponude preduzetnicima, odnosno malim i srednjim preduzećima. Studenti u čitavom procesu nisu sami, imaju tim od pet mentora koji im pomaže kako da naprave rješenje i naravno imaju podršku Elektrotehničkog fakulteta da bi kroz svoje istraživanje, jer smo od njih tražili da nam ponude ili inovativno, drugačije, potpuno novo rješenje za evidenciju radnog vremena, rješenje koje ne može, na primjer, da se kupi trenutno na tržištu. Drugi dan promocije hakatona, da li ste zadovoljni odazivom? Pa jesam zadovoljan odazivom. Imamo 8 studenta koji su podijeljeni u dva tima, koji su došli do ovog, ajmo reći, završnog dijela da se takmiče juče i danas. Mislim da imamo mlade, perspektivne ljude koji nam mogu ponuditi dobra rješenja i to je ono što je bio sam cilj i ovog projekta i ovog takmičenja, odnosno hakatona, jeste da vidimo kako rješenje postojećih problema i digitalizaciju u malim i srednjim preduzećima vide mlade generacije koje su u stvari naša oslonac u narednih nekoliko godina koje će donositi razvoj društva. Tu su studenti Elektrotehničkog i Mašinskog fakulteta. Jeste, poziv je bio usmjeren samo na studente Elektrotehničkog i Mašinskog fakulteta, prilično smo suzili poziv, ali govorimo o studentima i govorimo o tehničkim rješenjima, tako da je inkluzija ovih studenata upravljanje rješenja koja su podrška optimizacije rada privrede ključno u ovom dijelu projekta. Evo, kada su u pitanju digitalizacija, inovacije, da li imamo dovoljno razvijenu infrastrukturu i istraživačke kapacitete za kreiranje novih biznisa? Ono što moram reći, evo, samo bazirano na iskustvu inovacionog centra u prethodnim godinama, godinama otprilike oko 140 kompanija nastalo, od kojih je nekih 80 i nešto procenata iz IKT sektora. Samim tim govori da imamo stvarno dovoljno kapaciteta i ljudi koji mogu da se iznesu sa izazovima današnjice. Imamo tehničke fakultete, u ovom aspektu posebno ću naglasiti Elektrotehnički kao našeg partnera, ali i Mašinski i ostale fakultete koji mogu vrlo uspješno da izađu na kraj sa različitim izazovima i problemima. Ono što smo još uspjeli preko ovog
projekta jeste da dodatno opremimo i podignemo tehničke kapacitete elektrotehničkog fakulteta, odnosno da bismo mogli da napravimo, kako da kažem, proširenje, odnosno da bi se napravilo proširenje njihovih kapaciteta i moglo se ući u postupak pilotiranja i validacije digitalnih rješenja za mala i srednja preduzeća, jednog servisa i usluge koji do sada nije bio moguć na našim, odnosno na našim istraživačkim zajednicama, ili ako je bio moguć imao određene ograničenja. Sad sa ovim mislim da smo stavili još bolji servis na raspolaganje privredi Republike Srpske. Da li su studenti zainteresovani za ovakve projekte? Pa studenti su vrlo često zainteresovani za ovakve projekte, posebno kad govorimo o studentima sa tehničkih fakulteta, zato što oni već pred kraj studija počinju polako da sarađuju i rade sa kompanijama. Ovo im je direktan način kako da rade s njima i kako da vide svoje rješenje koje je implementirano u nekoj od kompanija koja je njima od fokusa i interesa. Tako da su studenti prilično zadovoljni i prilično voljni da ne rade sa nama, nego da rade na novim i na izazovnim projektima. Izuzev kada je ispitni rok u toku, onda znaju biti malo preopterećeni sa vremenom, ali jesu ili oni želeli da dokažu šta su naučili, šta sve mogu da urade i oni da se pozicioniraju što bolje na tržištu kad govorimo o tržištu rada. Evo i za sam kraj, neki vaši planovi za naredni period. Ono gdje želimo da se fokusiramo još od decembra prošle godine kada smo uradili našu godišnju konferenciju jeste da nastavimo da radimo sa privredom u pravcu implementacije uvođenja alata vještačke inteligencije u svakodnevno poslovanje, da ponudimo različite module za obuke, jer vidimo da je svo okruženje apsolutno prelazi i počinje da koristi sve moguće i dostupne alate, a ovdje na neki način ne postoji dovoljan broj programa i podrška za preduzetnike, odnosno za male i srednje preduzeće. To je jedan od glavnih fokusa na koji ćemo da usmjerimo pažnju tokom ove godine, pa sve do forwarda u decembru ove godine kada ćemo da pričamo o konkretnim alatima za unapređenje poslovanja. Hvala vam mnogo i želimo vama puno uspjeha danas. Hvala vama puno i želim prijatan ostatak dan vama, vašoj ekipi i svim vašim gledaocima. Hvala vam mnogo, a sreću želimo i studentima koji će danas prezentovati svoje ideje. Studio!